Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija istakao je da je Evropska banka za obnovu i razvoj u Bosni i Hercegovini posebno fokusirana na razvojne projekte u oblasti infrastrukture i financijskog sektora, čija je vrijednost dostigla 3,1 milijardu dolara. Lagumdžija je danas u Londonu održao govor u sjedištu ove banke o temi budućnost Bosne i Hercegovine i tom prilikom ukazao na veoma dobru saradnju naše zemlje i te banke u proteklih 10 godina. On je podsjetio i na projekte u razvoju energetskog sektora, saobraćaja, malih i srednjih preduzeća, poljoprivrede i turizma koje u Bosni i Hercegovini podržava Evropska banka za obnovu i razvoj, saopćeno iz Ministarstva vanjskih poslova naše zemlje.